učenici završnih razreda srednje škole u Bijeljini koji su predali dokumente na neke od ovdašnjih fakulteta spremaju se za polaganje prijemnog ispita. Kako smo saznali, odziv studenata je dobar kao i prethodnih godina, a slobodnih mjesta ostalo je još malo. Došao si da predaš dokumente za upis na koji fakultet? Na poslovnu ekonomiju. Smjer? Poslovnu ekonomiju. Došao si da predaš dokumente na koji fakultet? Ekonomski fakultet. Zbog čega ekonomija, vjerovatno logično posle srednje? Pa da, išla sam u ekonomsku školu pa imam neko predznanje i nastavljam dalje sa ekonomskim fakultetom. Na fakultetu poslovne ekonomije u Bijeljini mjesta ima za ukupno 180 studenata. Fakultetu poslovne ekonomije Univerziteta u Istočnom Sarajevu je odobreno od strane ministarstva 40 studenata na budžet i 120 studenata koji su sufinansirajući i još 20 studenata ako neko želi vanredno da studira. Do sada je već prijavljeno oko 120 studenata i inače upis i predaja dokumenata traje do kraja sedmice, do 27. juna, a polaganje prijemnog ispita će biti obavljeno 30. juna. Ono što želimo da naglasimo je da i ove godine mi imamo veliki odziv, tako da će sigurno, znači u prvom roku je popunjena su sva ona mjesta koja su na budžetu. Ostalo je još par mjesta, znači nas sufinansirajućim studentima i mi očekujemo da ćemo imati zadovoljavajući odziv do kraja predaje dokumenata. Inače, prijemni ispit se polaže iz dva predmeta na jednom od šest ponuđenih i to studenti imaju sve informacije vezano za informatoru koji se nalazi u biblioteci fakulteta, a svi oni koji žele eventualno neke dodatne informacije mogu se obratiti fakultetu i u svakom trenutku će dobiti informaciju ili preko sajta, nije bitno, ali uglavnom dobiju uvijek informaciju. U slučaju da ostane određen broj mjesta, da ne popune se sva mjesta, onda se organizuje drugi upisni rok. Drugi upisni rok se organizuje 25. augusta, 1. septembra će biti prijemni ispit. To je već oglašeno i u ovom konkursu kada je bio prvi upisni rok, tako da ako eventualno ostane neko mjesto, to će biti informacije na sajtu fakulteta. Na Pravnom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu mjesta ima za 124 studenta koji će se školovati u Bijeljini. Ovaj prvi upisni rok teče prema nekoj planiranoj dinamici. Inače je na Pravnom fakultetu odobreno ukupno 290 mjesta. Dakle, tu mislimo na Pravni fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu u cjelini i na Palama i u Bijeljini i u Srebrenici. A kad je u pitanju odjeljenja u Bijeljini, tu je odobreno 24 mjesta za studente koji se finansiraju iz budžeta, 80 sufinansirajućih i 20 vanrednih. Prijemni ispit će biti održan 30. juna s početkom u 9 časova. Onako kao što kandidati znaju, radit će temu iz maternjeg jezika, zadatu temu. I mi smo zadovoljni kako do sada se stvari odvijaju, kad je u pitanju broj kandidata koji su se prijavili, budući da je do 27. juna predviđena predaja dokumenata, mislimo da će i posljednji dana biti značajan broj kandidata koji će se prijaviti. Mi inače, uobičajeno svake godine, osim u junu, imamo i taj upisni rok i u septembru mjesecu i mislim da će i ove godine biti mjesta koje ćemo popunjavati u septembru. Na Poljoprivrednom fakultetu u odjeljenju u Bijeljini još uvijek ima slobodnih mjesta. Ove godine na osnovu raspisanog javnog konkursa za prijem studenata u prvu godinu studiranja na Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu imamo slobodno 210 mjesta, od čega znači imamo slobodna mjesta za studiranje na Poljoprivrednom fakultetu u Istočnom Sarajevu u Lukavici, imamo na Šumarskom fakultetu u Vlasenici i na Poljoprivrednom fakultetu u Bijeljini. Ukupno imamo 210 slobodnih mjesta, od čega jedan dio studenata će svakako biti na budžetu, to je određeno odlukom Vlade Republike Srpske i resornog ministarstva, dok ostali dio studenata se upisuje kao sufinansirajući, gdje je visina školarine na godišnjem nivou iznosi 440 KM-ova i imamo za vanredne studente upis gdje je za vanredne studije naknada na godišnjem nivou iznosi 1500 KM-ova.
Što se tiče potrebne dokumentacije, potrebna dokumentacija je objavljena sve transparentno i na sajtu univerziteta, na sajtu Poljoprivrednog fakulteta. Znači, to je standardna dokumentacija koja je potrebna kao i kod ostalih fakulteta. To znači svjedočanstvo o položenim završenom školovanju za sve razrede srednjoškolskog obrazovanja, diploma o položenom završnom ispitu, izvod iz matične knjige rođenih i naknada za polaganje prijemnog ispita koja se uplaćuje u najbližoj poslovnici prilikom predaje dokumenata. Prijem dokumenata traje do 27. juna. Prijemni ispit je 30. juna, počinje u 9 časova, polažu se predmeti nastavni plan iz hemije i biologije, imamo iz hemije 25 pitanja, iz biologije također 25 pitanja, također literatura i udžbenici koji su potrebni za pripremanje prijemnih ispita također su objavljeni na sajtu fakulteta, tako da budući studenti imaju dosta olakšan pristup tim informacijama i tako da mogu veoma kvalitetno da se pripreme za prijemni ispit. Što se tiče interesovanja za upis na Poljoprivredni fakultet, moramo da istaknemo da smo jako zadovoljni odzivom kandidata, da veoma veliki broj srednjoškolaca interesuje se, dolazi da uzima informacije, obavljamo razgovore sa budućim studentima, tako da imamo jako dobar odziv i nadamo se da ćemo već u prvom upisnom roku da imamo popunjena sva mjesta koja su predviđena za studiranje. Na Pedagoškom fakultetu u Bijeljini mjesta ima za 290 studenata na 3 studijska programa. Inače, u Bijeljini postoje 2 državna fakulteta, poslovna ekonomija i pedagoški, kao i 2 odjeljenja pravnog i poljoprivrednog fakulteta. Visina školarine za redovne studente iznosi 440 maraka, a za vanredne 1500 maraka.